Koliko imate prijatelja na Facebooku? Kako ih birate? Da li provjeravate ko želi da vam bude prijatelj na Faceu? Samo su neka od pitanja o kojima se razgovaralo na predavanju održanom juče za učenike 5. razreda osnovne škole Vuk Karadžić. U prevenciji elektronskog nasilja podjednako je važna uloga i dece i njihovih roditelja, koji će također biti obuhvaćeni projektom. Ustanovili smo da se djecom treba najviše pričati o Facebooku, kako treba da se zaštite, šta treba da rade, ako im se desi neko nasilje, kome treba da se obrate. I sa naše tačke gledišta je ova tema o kojoj treba mnogo da se priča, ne samo sa djecom, već i sa roditeljima. I nastavak ovog projekta će biti u četvrtak. Moj kolega Ivan Željković će da dođe da odradi tribinu sa roditeljima. Pristup roditeljima je potpuno drugačiji. Sa djecom pričamo kao drugari, pričamo kako da se zaštite, kome da se obrate, dok sa roditeljima pričamo kako da ustanove kada vidi da postoji problem kod deteta, kako da detetu pomognu, pričamo im o nekim anketama koliko deca koriste internet, zato što nisu svi roditelji u datoj temi, nisu upućeni vezano za internet. I nadamo se da će ovaj projekat zaživjeti, da ćemo opet raditi sa djecom kao i sa roditeljima. Projekat Sport škola policija u Zaječaru i Knjaževcu sprovodi se već više od 5 godina. Uključujemo djecu u vanastavne aktivnosti, to je sportske aktivnosti i u zimskom periodu gdje ne mogu da se bave sportom, da budu napolje na vazduhu. Mi držimo predavanja koje se zasnivaju na njihove bezbednosti. Tu smo ostvarili značajan napredak u Školi bez nasilja. Iz ovog projekta izlaze i drugi projekti, kao što je nekad bio školski policajac. Evo sad, konkretno u ovom zimskom, kažem, prelaznom periodu mi radimo predavanja na elektronski kriminalitet, gdje smo se u saradnji sa Timoškim omladinskim centrom i koncepcije Srbije regije Zaječar napravili projekat gdje ćemo deci da objasnimo ponašanja, zaštitu na Facebooku zbog aktualnih problema koji se dešavaju, gdje će sa roditeljima da se podrže rodine na to temu. Sport škola policija je projekat osmišljen u kancelariji Otvorene zabavne škole fudbala. Pored pripadnika policije i Timočkog omladinskog centra, lokalni partneri u realizaciji su Sportski savezi Zaječara i Knjaževca i Asocijacija Sport za sve.